nova radna nedelja, počela je toplo, a tako se nastavljaju narednim danima. U utorak nas u Vranju očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Temperatura će se kretati od 16 do 31 stepen. U Pčinjskom okrugu slično vreme. Toplo je uglavnom sunčano sa temperaturom koja će se kretati od 15 do 31 stepen. Kada je reč o Pčinjskom okrugu, temperature će biti sledeće. U Trgovištu će biti 27 maksimalnih stepeni. 28 stepeni biće u Vladičinom Hanu, Surdulici i u Bosilegradu. Za stepen toplije biće u Preševu 29 stepeni maksimalnih, dok će najtoplije biti u Vranju, Bujanovcu i Vranjskoj Banji, gde će maksimalna dnevna iznositi do 31 stepen. Širom Srbije je promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se uz dnevni razvoj oblačnosti očekuju i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 21, a najviša od 32 do 35 stepeni. Od gradova koje smo izdvojili za vas u Srbiji, najhladnije biće u Kragujevcu. Tamo će maksimalna dnevna iznositi 28 stepeni. Kao što smo rekli, u Vranju će biti 31 stepen, u prestonici za stepen toplije 32 stepena, u Nišu će biti 33 stepena, dok će 34 stepena beležiti Novi Sad. Iznad našeg područja se zadržava relativno nepovoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike. Srčanim bolesnicima i asmatičarima se naročito preporučuje da primene savete lekara. Mogući su razdražljivosti i glavobolja. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje dodatna pažnja. I ovo je bila vremenska prognoza. Hvala vam na pažnji!